120 sekundi televizije Banat. Poslanica u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine Jelena Jovanović posetila je romska naselja u Vršcu. Ona je zajedno sa Alisom Šajn, koordinatorkom za romska pitanja grada Vršca, obišla romska naselja Mali Rit i Balata i tom prilikom razgovarala sa Romima i Romkinjama o različitim temama od samozapošljavanja, poboljšanja uslova stanovanja do značaja iznjašnjavanja nacionalne pripadnosti na tekućem popisu stanovništva. Saobraćajna policija je tokom prošle nedelje otkrila 26.803 prekršaja kojima se ugrožava bezbednost saobraćaja u akcije pojačane kontrole, tokom koje su bile obuhvaćena 63.153 vozila. Zbog prekoračenja brzine kažnjena su 12.903 vozača, uključujući 706 koji su prekoračili brzinu na pešačkim prelazima. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i saobraćaja isključeno 1.169 vozača, dok je 61 vozač isključen zbog vožnje pod dejstvom narkotika. U cilju što bezbednijeg učešća dece u saobraćaju, u vrtićima Bubomara i Leptirića za mališane je priređena predstava Pozornik Mačkić. Ovo je samo jedno u nizu aktivnosti upoznavanja dece sa pravilima ponašanja u saobraćaju koji sprovodi Savet za bezbednosti u saobraćaju grada Vršca uz podršku lokalne samouprave. Književna opština Vršac učestvuje na 65. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu koji se posle dve godine održava od 23. do 30. oktobra. Ove godine KOV je u znak poštovanja prema rumunskoj književnosti objavio dve značajne knjige, rumunska književna avangarda i Suze i sveci Emila Siorana. Radovi na obeležavanju horizontalne saobraćajne signalizacije na lokalnim putnim pravcima u sklopu redovnog održavanja saobraćajne infrastrukture u narednih nekoliko dana izvodit će se na teritoriji opštine Plantište. Radovi na obeležavanju horizontalne saobraćajne signalizacije, pored iscrtavanja razdelnih linija i ivica na kolovozu, obuhvata obeležavanje zona škola, vrtića, zona usporavanja brzina, parking mesta oko javnih ustanova. Prema rečima izvođača, radovi će se izvoditi prema utvrđenoj dinamici uz poštovanje svih ugovora. Tokom dana sunčano, posle podne i uveče prolazno umereno na oblačenje. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 8, najviša oko 20 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.